Dobroveče, dragi gledalci. Dobroveče i dragi slušalci. Javljamo se uživo iz studija Radio Televizije Crne Gore, gdje će za koji trenutak početi veliko finale za izbor kompozicije koja će Srbiju i Crnu Goru predstavljati na izboru za Eurosong 2005. Ovaj prestižni muzički festival pjesme Eurovizije ove godine slavi svoj 50. rođendan. Domaćin jubilarnog Eurosonga 2005. biće Kijev, glavni grad Ukrajine, jer kako to pravila nalažu, pjesma koja pobjedi donosi svojoj zemlji tu čast i obavezu organizovanja ove velike muzičke manifestacije. Naš pretendent za evropski pop tron znaće se večeras kada odslušamo sve kompozicije koje su se plasirale u finale poslije dva festivala Beovizije i Montevizije. A o tome koja će melodija biti naša muzička himna lakih nota u ovoj godini odlučit će osmočlani stručni žiri koji ćemo nešto kasnije i predstaviti, ali o svemu tome značajno će uticati i vaš glas, dragi slušalci i dragi gledalci. Zato pažljivo i gledajte i slušajte. Sve kompozicije, dakle njih 24, podijeljene su u 4 bloka i svaki blok se drži po 6 kompozicija. A o propozicijama glasanja, SMS porukama, nešto više govorit ćemo u pauzi između drugog i trećeg muzičkog bloka. Ali da sada damo jedno važno upozorenje našim gledaocima, da mogu glasati samo u onom vremenskom intervalu kada kažemo da od tog i tog trenutka mogu da glasaju u narednih 15 minuta, a to je trenutak kada bude završeno izvođenje svih 24 kompozicije. A svi se vjerovatno sjećate onog finalnog i vrlo uzbudljivog čina kada je u jednom izjednačenom finišu za samo nekoliko poena pobijedila našeg predstavnika šarmantna, temperamentna ukrajinska pjevačica, plesačica, kompozitor i producent Ruslana. A ovo je pravi trenutak da se podsjetimo Ruslane i njenog više nego atraktivnog nastupa na Eurosongu 2004 u Istanbulu. Uz ovo kratko podsjećanje, možda je zanimljivo napomenuti da je najveći broj pobjeda na Eurosongu imala Irska, ukupno 7 puta. Tako da je ova zemlja bila 7 puta domaćin ove velike, prestižne, evropske muzičke fešte. Što je i najbolja ilustracija da pred pobjednikom, odnosno pred pobjedničkom zemljom, ne mora uvijek da stoji prefiks velika. Izvini, Anđela. Ništa, žena. Uz ova mala podsjećanja, zanimljivo je također reći da će se 50-godišnjica takmičenja Eurosonga ove godine održati u Kopenhagenu u Danskoj. Publika će biti u prilici da izabere 14 pjesama sa svih proteklih takmičenja i kompozicije će izvoditi drugi izvođači, a gledaoci će glasanjem preko telefona odabrati hit Eurosonga proteklih 50 godina. Možda će i ovih prvih 6 kompozicija koje ćemo čuti na ovogodišnjoj Europesmi biti neki budući evropski hit. Zato, Žana, preporučujemo gledaocima da pažljivo gledaju i slušaju. Naravno. A da bi Radio Televizija Crne Gore mogla uspješno da realizuje ovakav jedan složen projekat, kao što je muzički festival Europesma 2005,
Značajno su pomogli naši poslovni partneri, generalni sponsor Crnogorska komercijalna banka i Promonte i prijatelj festivala Knjaz Miloš. Žana, pošto smo sve rekli što je trebalo reći u ovom uvodnom dijelu, da kažemo gledaocima ono što je najzanimljivije, a to je da će u prvom bloku čuti sljedeće izvođače. Lu Lu, No Name, Jay Maja, Ogi, Andrea i Teodora Bojović. I preostaje nam da prvoj grupi poželimo srećan nastup. Tako je. Ti si mi dušu ranila,
ljepotom me opila. Samo moja tamo gdje i rijeka ljubi more do zore. Tamo visoko, zapreda ona tamo gdje je stara kuća moja, tamo ću sa tobom željom moja ostati za uvijek.
prošlo da me kazni jače dok je ostavlja na svoju spravno da za mnom uvijeda. Da me zagrneš uz put.
neću, neću sama hlada jutra čekati i neću zimi sivo nebo moliti vjetar da se ostavi. Da si tu, da me zagrliš u spol. Jer da si tu, da me zagrliš u spol. Sve što boli, more miluje. Što će mi dani, što ću se ove ruke gdje, kad nema te, kad nema te, a voli kako je. Neću. Neću ni dan, neću sama bez tebe, pola me živi, pola umire. More, more plavo, nosite daleko od me. Bar da si tu, da me zagrliš u spol. Bar da si tu, da me zagrliš u spol. Sve što boli, more miluje. Šta će mi dani, šta ću se ove ruke gdje, kad nema te, kad nema te, a voli kako je. Ti si kriv, jer mene poznaješ.
Dobro veče, dobro veče. Čini mi se, moje drage dame, da vi pomalo rutinski, pomalo konvencionalno saopštavate te, kako rekao ste, zanimljive detalje o 50-godišnjem jubileju Eurosonga. Dobro veče, opet, evo nas, evo vas, zašto smo tu, tu smo, zato i zato, tim i tim povedom, ajde mi malo da ovo izglasavamo pa da se razilazimo u kući. To neće moći večeras. E pa za tvoju informaciju, ovo nije teatar i nema potrebe da dramatizujem, Andrija, ako nisi znao. Dobro, dobro. S tim, da. Uostalom, Andri, naša obaveza je da se strogo pridržavamo scenarij svih uputstava koja su tu naznačena. Mi nemamo tu privilegiju da improvizujemo kao neki večeras koji su povlašćeni. Koji ste, kažete sam ja povlašćeni? Pa moje dame, moji dragi gledalci, ja samo hoću da dam pravu težinu stvarima i da odredim njihovu specifičnu težinu. To se naravno ne postiže nekim konvencionalnim frazama i rutinom, zato nemojte da mi zamerite. Treba, čini mi se, imati svijest o značaju, o svemu onome što ima prefiks evropski, kako se vam kaže, evropejski, evroatlantski, evrocentrični, a pogotovo, moje drage dame, eurosong. Nije to nešto od juče, nije od preključe, ima to tradiciju, istorijski kontekst, civilizacijsko značenje. Da, nije tako, ne bi bilo toliko, ne bi bilo ni onoliko, ne bi se podizala tolika prašina, ne bi letjelo perje i papere i šta te već znam. Lijepo, dobro, i nama strogo određeni tajming, Andrije Miloševiću, ne dopušta nam da se bavimo predavanjima, eksplikacijama raznoraznih evropskih, evrocentričnih, istorijskih čitanki. Moje dame, ja potpuno uvažavam vaše tajminge i uputstva u vezi sa tim, ali dragi gledalci, mora da se zna što je što. Mislim da smo dužni da gledalcima kažemo jedan, kako bih rekao, digestirani pregled fenomena koji se zove Eurosong. Digestirani pregled fenomena koji se zove Eurosong. Da, da. Za tako nešto trebalo bi da imamo odobrenje režije, ali ipak saopštenem taj kratak kurs istorije Eurosonga. Ali molim te bez zdravice, Andrije. Ne, molim te. Sa zdravicom ćemo da ispratimo onoga koji bude, dragi gledalci, najbolji. Ti si to kako i dolikuje. Nadam se da ćeš toga da nas poštediš. Neka, dobro, žena, dobro. Dobro, ovo ću ti vratiti kasnije, ali nema veze. Hoću, ne valjda, nego sigurno. Ali o tom potom, sada malo podataka, neće ni vama biti na odmet, ova mala i besplatna edukacija, dragi gledalci. Kao što sam ti da kažem, moji izvori tvrde da je Trojanski rat izbio zbog toga što Troja i Atina nijesu mogli da odluče ko će ih predstavljati na pjesmi Eurovizije. Vrhovni bog Zevs i boginja Hera također nijesu imali zajednički stav usaglašen. Onda je lijepa Jelena pobijedila na superfinalu, ali je menadžer zvani Paris ponudio bolje uslove i ona je napravila prvi transfer u istoriji čovečanstva i potpisala ugovor sa Trojom. Ali Atina nije mogla to tek tako da proguta, pa je vlasnik njene dotadašnje izdavačke kuće zvani Čeče Agamemnon pokrenuo vojnu silu da vrati svoju ekskluzivku. Sve ostalo je mit, dragi gledalci. Vrlo eurocentrično. Da, ovo je neka alternativna istorija, Anđela, ali gubimo vrijeme, to je sigurno. Neka, žena, neka. Sad samo hoću da kažem da mi ne bi bili mi kad ne bi imali svoju verziju, dragi gledalci. Naime, vrhunski slovenski bog Perun i boginja Vesna, vidjevši da vjekovima ne mogu da prođu na pjesmu Eurovizije, u jednom žestokom ljubavnom okršaju rodi se ništa manje, no lijepo Lane. Zatrča se Lane ko svako Lane, proguta ga neki evropski vuk i mi ostali smo bez trona. Eto, vidite, drage moje dame, šta znači kada neko ima pedigre. Tresla se gora, rodio se miš. Još jedne teorije zavjere. A ja ti predlažem, dragi kolega, da ti napraviš jednu naučno-fantastičnu emisiju
o svemu tome za redakciju naučno-fantastičnu. Da. A poslije ovog kratkog alternativnog Andrijinog kursa o istoriji Eurosonga vraćamo se našem takmičenju i izboru za pjesmu koja će Srbiju i Crnu Goru predstavljati u Kijevu. Da, šalu na stranu, ali ja moram zaista da kažem i da poentiram sve ovo sa Ruslanom i da objasnim otkud ona, drage gledalci, sad tu na tronu Eurosonga. Nećeš ti poentirati sa Ruslanom. Andrija, pobogu, što je bilo, bilo je. Prošlost je prošlost. Pa makar izmišljena, Andrija, dođi. Dođi. Da. Mi se vraćamo u sadašnjost i okrećemo muzičkoj budućnosti. Da, ja se slažem sa tobom, Anđela. Mislim, sadašnjost mora da korespondira sa budućim vremenima. Ali prije najave sljedeće grupe izvođača da kažemo da u ovom bloku nastupa 5 umjesto 6 izvođača, jer je za sada iz nepoznatih razloga grupa Luna otkazala učešće u finalnoj trci. Vraćamo se našim finalistima s nadom da će u narednih 5 kompozicija izvođača biti isto tako uspješni kao i njihovi prethodnici. Sve više vjerujem, Žana, da će se ovogodišnjoj Europesmi dogoditi neki budući evropski hit. E pa, ako je tako, ja ću in medias res da čujemo. Koga? Anu Cvetković, Svetlanu Rajičković, Jelenu Tomašević, Biljanu Mitrović i Ivanu Popović. Uživajte!
Prazninom se sada hranim ja, prazninom se borim, borim ja. Praznina je moja uvijeka, nema više, nema povrata, nema, nema više. Spavaš li, ali si tužan koja, dok
zadnja laž topi se na usnama. Blizu si, al slutim daljinu što razdvaja. Kaži gdje smo to sad, ti i ja. Pogledi govori sve, riječi nam ništa sad ne znače. Šta je za Sve opravo.
Mislimo da je ovo trenutak da vas sa nešto više detalju upoznamo sa načinom SMS glasanja. Obim mreže mobilne telefonije u Crnoj Gori i 069 i 067 učestvuju u glasanju tako da vaš SMS glas šaljete na isti broj 3323. A korisnici mobilne telefonije 063 064 šalju poruke na jedinstven broj 6688. Kao prvo, ukucajte poruku EP, što je skraćenica od Euro pjesma, Euro pesma. Dakle, EP, razmak i broj kompozicije za koju želite da glasate od 1 do 23. A što se tiče vašeg javljanja putem fiksnih telefona, broj koji pozivate je 044 8888 za Crnu Goru, a za Srbiju je 078 41 234. Na osnovni broj dodaju se još dvije cifre koje odgovaraju rednom broju kompozicije za koju želite da glasate. Za prvu to je 01, za drugu 02 i tako redom sve do broja 23. Da vas podsjetimo, počinjete sa glasanjem onda kada mi objavimo početak glasanja, da ne bi vaše preuranjene poruke otišle u prazno. Da li ste za ples? Pa, da, ali tu sam sa drugaricom. Pa, prihvati, žene, slavno. Naći ćemo druge za drugaricu. Da li biste vi željeli da sa mnom kliznete u noć? Hvala. Pa, jeste li pratili do sada neki izbor za pjesmu Eurovizije? Da, pratili smo. I nismo pratili. I kako vam se čini, recimo, ova koju upravo sada slušamo? Pa, divna je, ali ne razumijem riječi. Pa, ja ću vam prevesti jer ja posjedujem znanje stranih jezika. I o čemu je? Mislite ova pjesma? Da. Pa, kako ne osjećate to? Pjesma pjeva o ljubavi. Evo, poslušajte malo pažljivije. Malo smo preblizu, oprostite. Pa dobro, bit ćemo još bliže. Druže, pa ne poznajemo se. Drugarice, upoznat ćemo se. Ja vam samo to prevodim pjesmu, znate. Samo pratite mene i muziku i bit će sve u redu. Andrija, dobro, završili smo. Jel se ono? Da. Evo, gledalci, malo sam se zanio. Tako je to bilo nekada na nekoj od naših primorskih terasa, davnih 70-ih godina. Međutim, vremene se mijenjaju, a i mi zajedno sa njima, a isto tako i muzički trendovi na Euroviziji. Wow, čuješ, Andrija? Ajdemo malo da se razmrdamo. Ajdemo, dragi gledaoci. Neću, hvala ti, Žan, šta ti, neću nešto večeras. Ajde, pa ovo je pobjedilo na Euroviziji jedne godine. Pa šta me briga? Ovo ti jaba, Andrija, ajde. Neću, neka, svaka čast. Samo glasnije muzika, molim vas. Andrija, neću da prespavaš ovo, valjda. Ajdemo, bejbe, momi! Žana, ako ja sada zaigram, molim vas to, mislim, John Travolta je za mene mači kaše. Što si jak na riječima. Gdje ima do cura, pita, frajera za ples? Ajde, samo prati bubanj. Da prati bubanj, dragi gledalci, ovaj bubanj ne bi ni Sergej Burka izgledao. Ajde, Andrija. Ne, molim te, sačekaj ću neku pjesmu poslije, Žana, šta ti imaš? A šta to ima poslije? Pa poslije će doći neka muzika na koju mogu da te muvam. Ma, jesi normalan, ja imam dečka. Pa dobro, imam i ja dečka poslije. Pa šta, pa šta, dragi gledalci, pa šta, pa jel, idemo u Evropu ili idemo u Evropu? Pa šta, pa imam i ja da idem devojčice i dečke. Svi imamo devojčice i dečke. Da. Ne znam, evo, ne mogu, sam čanis, ali ne mogu da idem. Dobro, imaš dečka, razumijem. Prisustujemo gotovo na vjerovatnom fenomenu. Andrija se umorio, Andrija je posustao. Žana, to nije tako loše za nas, je li tako? To je odlično za nas, jer ćemo sad da čujemo sljedeće izvođače. To je Cocktail Band, to je Viktorija, Andrijana Božović, Tanja Đorđević, Bojan Marović i Maja Mitrović. Poslušajmo ih. Poželimo im sreću i uspješan nastup.
se budiš? Da li te nemiri ko se ne progone? Koga to sanješ, koga ljubiš? Dok ležiš kraj mene, kraj me. Skužvana košulja u mraku i svuda na njoj laži sočne crvene. Ne glumim slepu, glumim jaku, jer znam da hrabro je. Da nađem njene miđuše na podu i pravim sve da su moje. Da vidim crven trag na tvom vratu i kupim karmin te boje. Da nađem poruke u telefonu i kažem to je u redu. Stanem, gde da se vratim, sve mi se pomešalo. Ovo vreme bez tebe, tako loše, nije mi izgledalo. Ne gledam u kalendare, ni telefone, više ne zavisuje. Vremena je na pretek, a ja ga svesno pre vremena otpisuje. Kaži se, ni dobro, ništa me ne uzbuđuje. Samo staro mi se nosi i ništa novo baš mi se ne kupuje. Kaži sestro, kako da živim? Jedan dan ne planiram.
sestro!
čovjek voli kao ja, kako nisko može pasti. Sve da zna, ali ništa da ne osjeća, osim ponosa i strasti. Reci mi, šta to treba da se dogodi, da mi kažeš gdje si bila. Vidi se, da si letjela ko nikade, ja ti nisam dao krila. Svejedno koliko ćeš puta slagati u pet minuta, pogled nije, nije nešto što se krije. I svejedno što ti lice od straha još u meni, tebe ništa ne može da promijeni. To što se krije, sve jedno što ti lice, od straha još u meni, tebe ništa ne može da promijeni. To treba da se dogodi, da mi kažeš gdje si bila. Vidi se, da si letjela ko nikade, ja ti nisam dao krila. Sve jedno koliko ćeš puta slagati u pet minuta, pogled nije, nije nešto što se krije. I sve jedno što ti lice još u meni, tebe ništa ne može da promijeni. Sve jedno koliko ćeš puta slagati u pet minuta, pogled nije, nije nešto što se krije. Sve jedno što ti lice od straha još u meni, tebe ništa ne može da promijeni. Ljubav, ljubav, da nam treba ljubav,
neka bude što biti ne može. Daj, Andrija, čemu takvo uzbuđenje, pa sve teče besprekorno. Smiri se. Biće ono što mora da bude, Žana. E sad su stvarno neumjesne te tvoje upadice. Biti što biti, ne biti što ne. Nije to upadica, to je zdravica. A, Andrija, stvarno si počeo da me brineš. Postao si gotovo opsjednut zdravicama. Nemamo ni pobjednika, ti već hoćeš da držiš zdravicu. Ko će god da bude, dragi gledalci, zaslužuje da ga na put ispratimo kako dolikuje kad se neko sa našeg strana u svijet šalje. Ja se bojim, dragi gledalci, da ćemo morati da čujemo tu zdravicu. Izvoli, Andrija. E pa morat ćemo. Ovo je vrhunac mazohizma. E pa ovako. Izabraniče. Kad dođeš tamo, nema ti druge nego da pobjediš. Kad si ovdje pobjedio, zvuda ćeš. Ko kod nas pobjedi, taj nema izbora, nego da svuda bude prvi. Budeš li prvi do drugoga, ili drugi do prvoga od drugoga, dobro je, ali nije najbolje. Nijesmo se mi ovoliko trudili da sad ti ne otpjevaš ono na kraju kad se odjavljuje ona Eurovizija. Imaš glas, imaš stas, imaš nas, pa ti vidi. A znaš kako ćeš? Vidjeli smo večeras. Čuli smo večeras. Nemaš čega da se stidiš, ni nas, ni sebe, ni pjesme. I sad prestani da opterećuješ budućeg pobjednika. Biće važno je učestvovati na kraju krajeva. Učestvuje se da bi se pobjedila žena. Ama ako i kojim nevjerovatnim slučajem ne bude tako. Dragi gledalci, ostaće nam pjesma. Ostaće nam ovo veče. Ostaće nam muzika i note u kojima će svako naći dio sebe i po kojima će se pamtiti ljepši dio ovog vremena. Živjeli i samo pozitivno. Žana, ja nijesam mogla prosto da pretpostavim da Andrija kod sebe ima ovu romantičnu dimenziju, da može da bude ovako poetičan. I možda bi bilo najbolje da u ovom duhu i raspoloženju najavimo novih 6 finalista ovogodišnje Euro pjesme, Euro pesme. Da. I ja se slažem, a to su, čućemo Mariju Šerifović, čućemo Marka Vukčevića, čućemo Tašu, čućemo Mariju Božović, Dušana Zrnića i Stefana Fedija. Prije nego što poželimo i ovim izvođačima sreću i uspješan nastup, da vam napomenemo da ćete, dragi gledalci i dragi slušalci, biti u prilici da poslušate svih 23 kompozicije u digest izdanju, što će, vjerujemo, biti sasvim dovoljno da se opredijele i oni koji su ostali neodlučni do kraja ovog prvog dijela Euro pjesme, Euro pesme 2005. Sigurni smo da žiri neće imati tako lak zadatak, kao ni vi, dragi gledaoci i slušaoci, ali kao što reče Andrija, ostaće nam muzika i note u kojima će svako od nas pronaći dio sebe. A to je najvažnije. Tako je. Ajde da ih poslušamo. Zabi me za
pada na pamet da tako lako može sve da se namesti. Svaki dodir i znam, nema mira. Hoću da ta naša ljubav i snam bude živa. Razmišljam, vidim i znam, moja si bila. Potreba, želja, glad, baš što se to zbiva. Zašto da budem takav ja, zar da živim osjećanja, al govor tijela sad osjećam, o Bože opet se dešava. Želim tebe sada znam, treba
osjećaš nježnosti, a ti srce traži ljubavi. Nemoj da čekaš i ne misli, bori se i sve ćeš dobiti. Nešto želiš da ide, pokušaj opet i ne daj se. I kad ti neko stane na put, ne okreći glavu.
pijem tvojim likom, sanjam te. Iako znam da sam izgubio baš sve. Ja svaku bi moju notu tebi poslao, samo da znaš da sam te volio. A bila si mi sve. Sad tako malo je pravih riječi koje rekle bi ti sve. Al' ovu noć ja poklanjam ti svijet. U tvojim njedrima i
sve što boli, more miluje. Šta će mi dani, šta ću sa ove ruke dje, kad nema te, kad nema te, a vani, a dojde. Ti si kriv, jer mene poznaješ, ti si kriv. Jer više ne veruješ, ti si kriv. Tvoj krevet hladan je, tvoj dodir boli me. Ti si kriv, jer ništa ne daješ, ti si kriv. Zagati u pet minuta pogleda.
nešto što se krije i sve jedno što ti lice od straha još u meni tebe ništa ne može da promijeni. Vjerujemo da objavljujem da od ovog trenutka možete da šaljete svoje SMS poruke. Možete, dakle, da ukucate broj kompozicije od 01 do 24, u zavisnosti za koju želite da glasate. Zato krenite, ne oklijevajte, imate 15 minuta za to. Sad. Za to vrijeme će naš osmočlani stručni žiri, koji čine 4 predstavnika Radio Televizije Srbije i 4 predstavnika Radio Televizije Crne Gore, finalne večeri, europjesme. Glasovima stručnog žirija i vašim glasovima, dragi gledalci, Crnu Goru na jubilarnom 50. Eurosongu, koji će se, kao što znate, ove godine održati u glavnom gradu Ukrajine, Kijevu. Da ovi naredni minuti gosta Martina Vučića, pobjednika makedonske europjesme, i Konstantina. Sad se ja nadam da ćeš mi dopustiti da ugostim Martina Vučića, predstavnika Makedonije za Eurosong 2005. Sa zadovoljstvom, žena. Zdravo, Martine. Baš mi je drago što si ovdje sa nama. Reci mi, čuo si neku kompoziciju možda
koja će učestvovati na Eurosongu u Kijevu. Dignu sam. Da li si čuo? Da, iskreno imao sam mogućnost da čujem par kompozicija koje će se ispuniti na tom festivalu u Kijevu. Nekoliko zamalja, iskreno, znači nisam preslušao sve kompozicije da bi mogao da dam svoj konačni favorit. Iako sam za sebe, ja sam svoj favorit. Naravno. A reci mi, bio si učesnik u Makedoniji, sada si gost u Crnoj Gori na ovom festivalu. Koja je to sličnost, a koja je razlika između ta dva festivala? Razlika je u tom, evo, pre svega moram da vas pohvalim, da kažem da mi je čast što učestvujem u ovako glamuroznoj manifestaciji. Razlika je u tome što kod nas nije i ove godine bio festival, malo različit način izbora. Ima razlike, ali obe manifestacije su bile na nivou. Da, sigurno. I sad, sigurna sam da si čuo neku kompoziciju sa ovog festivala. Reci nam, koji je tvoj favorit? Imao sam mogućnost da u backstage-u preslušam sve kompozicije. Iskreno, ne bih da odam koji je moj favorit. Ima nekoliko. Ja se nadam da ćete odabrati pravu pesmu. Sigurna sam. Ili pjesmu, kako god želite. Sigurna sam. Dobro, šta ćemo čuti sad? Sad ćemo čuti pobjedničku pesmu Makedonskog izbora za predstavnik i pjesmu u Kijevu 2005. Divno. Izvoli. Kompozicija koja će ove godine predstaviti Makedoniju u Kijevu. Ja se nadam da vam se pesma dopala. Ja ću večeras ispuniti još jednu kompoziciju sa mojeg najnovijeg albuma koja će najvjerojatnije u brzom vremenu biti nekog za Srbiju i Crnu Goru. To je pesma od mog
drago kolega, kolege, naravno, Toša Preskog. A moram iskoristiti ovu priliku da putem satelita pozdravim i moju publiku u Makedoniji, koja znam da me gleda i da mi daje punu podršku. Tako da ovo je pesma za vas, to što vi najbolje znate. Specijalni gost je gospodin Konstantinos Kristoforov u Songu 2005. Da ga pozdravimo i da mu poželimo dobrodošlicu. Good evening and welcome to Montenegro. Thank you very much. Hvala. Gospodine Konstantinose, bilo bi zanimljivo od vas čuti nešto o muzičkoj sceni Kipra, budući da već dugo godina jeste vodeća ličnost kiparske muzičke scene, a i grčke.
It would be interesting for us to hear something about the music in Cyprus, having in mind that you're quite a star there, and in Greece also. Thank you very much. It's easy for me to say. It's the same as here. We listen to the same music, the same kind of music. You know, Cyprus, it's in our neighborhood. It's in the, it's a crossroad between Europe, Asia, and Africa. And it's a mixture of the music. It's ethnic, it's pop. But I found out that both Greece, Cyprus, listen to the same music as here in Serbia and Montenegro. We have many common things. And I heard it in the songs that you have tonight, the 24 songs. It was very intense, that music style. I felt that it was the same thing as in my country. Znači, smatra na to pitanje mu je jako jednostavno da odgovori, yeah. Budući da smatra da je muzika na Kipru slično muzici koju mi ovdje slušamo i izvodimo, budući da se Kipar nalazi na jednom svojevrsnom raskršću, da se nalazi na raskršću između Evrope, Afrike i Azije. Stoga, to je muzika koja predstavlja jednu mješavinu kultura, mješavinu etnomuzike, pop muzike. Stoga, prilično slična muzici koju mi slušamo ovdje, čak muzici koju je večeras imao prilike da čuje. Ok. Go ahead, the stage is yours. I want to wish good luck to the 24 singers. They were very good singers. You have very good voices. I'm impressed. Congratulations. And I wish whoever wins goes very well in the contest. Također želi da poželi sreću svim večerašnjim učesnicima, njima 24. Smatra da su izuzetni pjevači i također želi da im poželi da postignu izuzetan uspjeh na Eurosongu. Very kind. Go ahead. Outrageous. You'll be mine cause I'm contagious. Come baby, get the feeling. Come baby, get the meaning. Oh, la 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 la. I make your heart go bang, bang. Come baby, get the feeling. Come baby, get the meaning. Oh, la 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 la. I'm the king of the night. Let me show you tonight who I am. Oops.
Čuli smo vašu pobjedničku pjesmu sa kojom ćete nastupati u Kijevu. Inače, znamo da ste dva puta učestvovali na Euroviziji. Šta očekujete od ove godine? We have just heard the song that you will sing in Kiev. Also, we are familiar with the fact that you have already twice been at the Eurosong. So, what are your expectations this time? In my country, they say the third time is the luckiest. And I hope it's the luckiest. It's the third time. I hope it will be the luckiest, indeed. U njegovoj zemlji kažu da je treća sreća. Stoga nada se da će to i ovog puta biti slučaj. Nada se da će imati sreće ovog puta. Evharista? Hvala, moji prijatelji Srbija i Crna Gora. Ok? Ok, ok.
νομίζεις πως μαζί μου έχεις παίξει έτσι. Μα εγώ θα πω την τελευταία λέξη έτσι. Σκοτώνεις έναν άντρα που Θεός είχε πιστέψει. Μα αυτό Θεός δεν θα το επιτρέψει έτσι, έτσι. Evo nas, dragi gledaoci, dragi slušaoci, pred možda najuzbudljivijim trenutkom večeri, kada će nam stručni žiri saopštiti svoje odluke i kada ćemo vašim glasovima, dragi gledaoci, konačno dobiti pobjednika Europjesme, Europesme, koji će Srbiju i Crnu Goru predstavljati na Eurosongu 2005. u glavnom gradu Ukrajine, Kijevu. Zato da ne dužim priču i da čujemo prvog člana žirija, gospodina Ognjena Popovića, magistra muzike i kompozitora, da saopšti rezultate svoga glasanja. Dobro večer. Meni je to pripala čast da kao prvi probijem led, pa eto da ne dužim kompoziciji pod rednim brojem 7, dodeljujem 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 7, nevidljiva 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 1, dodeljujem 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 1, bolje da te nemam, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 22, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 22, pronađi put, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17, svejedno, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 23, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 23, nebo, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 2, dodeljujem 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 2, zauvijek moja, 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 18, 7 poena.
kompoziciji pod rednim brojem 18, Nama treba ljubav, 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 20, 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 20, Govor tijela, 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 4, dodeljujem 10 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 4, Hajde cico, 10 poena. I kompoziciji pod rednim brojem 9, dodeljujem 12 poena. I kompoziciji pod rednim brojem 9, Jutro, 12 poena. Hvala vam lijepo. Dakle, to je bio prvi član žirija, gospodin Ognjen Popović. Drugi član žirija, Marina Cuca, profesor solo pjevanja i estradni solista. Da čujemo vaše bodovanje. Kao prvo, dobroveče. Da odmah pređem na stvar, znači kompoziciji pod rednim brojem 12, 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 12, U oku tvom, 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 19, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 19, Ponuda, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 20, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 20, Govor tijela, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17, Svejedno, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 15, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 15, Sveti boje, dobro stoje, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 7, 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 7, Nevidljiva, 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 22, 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 22, Pronađi put, 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 5, 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 5, Šta će mi dani, 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 24, 10 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 24, Utjeha, 10 poena. I kompoziciji pod rednim brojem 2, 12 poena. I najveći broj poena 12, kompoziciji pod rednim brojem 2, Zauvijek moja. Evo vidimo i članove grupe, izvođače ove kompozicije. Petar Ivanović, dirigent i profesor na Muzičkoj akademiji u Beogradu, je treći član žirija, pa da i vas čujemo. Hvala lijepo. Dobro večer. Evo kako sam ja ocenio večerasnje učesnike, kandidate za Euroviziju 2005. Izvolite. Kompoziciji pod rednim brojem 17, 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 17, Svejedno, 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 18, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 18, Nama treba ljubav, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 6, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 6, Ti si kriv, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 5, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 5, Šta će mi dani, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 3, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 3, Pobedila si me, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 2, 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 2, Zauvijek moja, 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 7, 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 7, 7 poena, kompoziciji Nevidljiva. Kompoziciji pod rednim brojem 15, 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 15, Sveti boje, dobro stoje, 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 4, 10 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 4, Hajde cico, 10 poena. I kompoziciji pod rednim brojem 9, 12 poena. I najveći broj poena kompoziciji pod rednim brojem 9, Jutro, 12 poena. Četvrti član žirija, Zoran Živković, producent i umjetnički direktor mnogih festivala. Evo, sada je prisutan večeras ovdje. Molim vas, budite ljubazni i recite kako ste vi glasali. Dobar večer i pozdrav svim gledaocima i slušaocima Radija Televizije Crne Gore i Radija Televizije Srbije. Kompoziciji pod rednim brojem 10, 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 10, Kad ljubav umire, 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 20, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 20, Govor tijela, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 19, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 19, Ponuda, 3 poena.
kompoziciji pod rednim brojem 22, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 22, pronađi put, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17, svejedno, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 15, 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 15, Sveti boje dobro stoje, 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 18, 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 18, nama treba ljubav, 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 5, 8 poena. Kompozicija pod rednim brojem 5, šta će mi dani, dobija 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 24, 10 poena. Kompozicija pod rednim brojem 24, utjeha, 10 poena. I kompoziciji pod rednim brojem 2, 12 poena. I kompozicija pod rednim brojem 2, zauvijek moja, 12 poena. Molimo tabelu, evo upravo vidite, dragi gledaoci, dragi slušaoci, također i vama da saopštimo. Dakle, najveći broj poena za sada, naravno, ima kompozicija pod rednim brojem 2, zauvijek moja. Slijedi je kompozicija pod rednim brojem 9, jutro, u interpretaciji Jelene Topanšević, 24. Potom Hajde Cico, 20 poena koliko ima, i kompozicija pod rednim brojem 24, utjeha, također 20, i opet 20 poena kompozicija Šta će mi dani, koju interpretira Andreja. Ali naravno, to nije sve, tek smo na pola puta. Sada vam predstavljam gospođu Sivlanu Ružić-Grujić, urednika u muzičkoj redakciji RTS-a i muzički kritičar. Izvolite da čujemo vaše glasove. Dobroveče, imali smo priliku da čujemo zaista puno talentovanih mladih pevača. Nije bilo lako njima, a nije ni nama. Evo kako sam ja glasala. Kompoziciji pod rednim brojem 15 dodeljujem 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 15, Sveti boje dobro stoje, pripada 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 22 dodeljujem 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 22, pronađi put, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 6 dodeljujem 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 6, ti si kriv, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 7 dodeljujem 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 7, nevidljiva, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 2 dodeljujem 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 2, zauvijek moja, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 20 dodeljujem 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 20, govor tijela, 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 23 dodeljujem 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 23, nebo, 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 18 dodeljujem 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 18, nama treba ljubav, 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 9 dodeljujem 10 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 9, jutro, 10 poena. I na kraju, kompoziciji pod rednim brojem 4, dodeljujem 12 poena. I najvećih 12 poena kompoziciji pod rednim brojem 4, Hajde Cico. Evo nas ponovo da pogledamo tabelu. Dakle, na prvom mjestu sa najvišim brojem poena, kompozicija Zauvijek moja, potom je slijede kompozicije Jutro, Hajde Cico, Nama treba ljubav i Utjeha. Dolazimo do šestog člana žirija. To je gospodin Tonči Petrović, inače poznati kompozitor. Da čujemo, gospodine, kako ste vi i kakve glasove dali. Dobar večer svim slušaocima i gledaocima. Evo kako sam ja glasovao. Kompozicija pod rednim brojem 10, 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 10, kad ljubav umire, 1 poen. Kompozicija pod rednim brojem 6, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 6, ti si kriv, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 22, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 22, pronađi put, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 7, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 7, nevidljiva, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17, svejedno, 5 poena.
Kompoziciji pod rednim brojem 8, 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 8, praznina 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 15, 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 15, sveti boje dobro stoje, 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 5, 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 5, šta će mi dani, 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 24, 10 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 24, utjeha, 10 poena. I na kraju kompoziciji pod rednim brojem 2, 12 poena. I kompoziciji pod rednim brojem 2, zauvijek moja, 12 poena. Pozdrav momcima iz grupe No Name koju upravo gledamo na našim malim ekranima. Sada imam čast i zadovoljstvo da pozdravim gospođu Biljanu Arsić-Krstić, muzičkog urednika Radio Beograda i vokalnog solistu. Da čujemo vaše glasove. Dobro veče svima. Zaista nam je bilo strašno teško da se odlučimo jer je bilo i dobrih pesama, bilo je i dobrih pevača. Sad neki su dobili poene, neki nisu. Ja bih lično više volila da sam možda bila tamo i pevala. Pravo da vam kažem nego ovo da radim. Dobro, evo ja sam ovako podelila glasove. Kompoziciji pod rednim brojem 6 dodeljujem 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 6, ti si kriv, 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 23 dodeljujem 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 23, nebo, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 13 dodeljujem 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 13, Minđuše, 3 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17 dodeljujem 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17, svejedno, 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 24 dodeljujem 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 24, utjeha, 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 18 dodeljujem 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 18, nama treba ljubav, 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 2 dodeljujem 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 2, zauvijek moja, 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 20 dodeljujem 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 20, govor tijela, 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 9 dodeljujem 10 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 9, jutro, 10 poena. I kompoziciji pod rednim brojem 4 dodeljujem 12 poena. I najveći broj poena kompoziciji pod rednim brojem 4. Hajde, Cico! Pozdrav za interpretatora ove kompozicije koje također vidimo na našem malom ekranu. I došli smo, dragi gledaoci, dragi slušaoci, do osmog člana žirija koji je i predsjednik ovog žirija, to je Tijana Jovović, profesor violine i muzički kritičar. Da čujemo šta će se dalje dešavati. Hvala. Dobro večer svima. Ja sam glasala ovako. Kompozicija pod rednim brojem 23, 1 bod. Kompozicija pod rednim brojem 23, nebo, 1 poen. Kompozicija pod rednim brojem 7, 2 bode. Kompozicija pod rednim brojem 7, nevidljiva, 2 poena. Redni broj 13 dobija 3 poena. Kompozicija pod rednim brojem 13, Minđuše, 3 poena. Numera pod brojem 22 dobija 4 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 22 pronađi put, 4 poena. Kompozicija pod rednim brojem 15 dobija 5 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 15 sveti boje dobro stoje, 5 poena. Kompozicija pod rednim brojem 12 dobija 6 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 12 u oku tvom, 6 poena. Kompozicija pod rednim brojem 24 dobija 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 24 utjeha 7 poena. Numera pod brojem 20 dobija 8 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 20 govor tijela 8 poena. Kompozicija pod rednim brojem 5 dobija 10 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 5 šta će mi dani 10 poena i... I pjesma broj 2 dobija 12 poena. I pjesma pod brojem 2, zauvijek moja, punih 12 poena. Dragi gledaoci, dragi slušaoci, imamo tabelu. Najveći broj poena, za sada naravno, ima kompozicija pod rednim brojem 2, zauvijek moja, u izvođenju grupe No Name, 72. Slijede je
Istovjetno, dvije kompozicije, dakle sa istim brojem glasova, to su kompozicije pod rednim brojem 4, Hajde Cico, i pod rednim brojem 9, Jutro. Potom Utjeha sa 42 i Šta će mi dani 38 i tako dalje i tako dalje. Sa nama je, dragi gledaoci, i kontrolor glasanja, gospođa Nada Vučinić, inače muzički urednik u radio televiziji Crne Gore. Pa čuli smo kako je glasala osmočlana selekcija, odnosno osmočlani žiri. Naravno, preostalo je da čujemo kako ste glasali vi, poštovani gledaoci i slušaoci. Zato molim gospođu Vučinić da mi dostavi koverac sa vašim glasovima. I da vidimo da li će biti nekih promjena i da li uopšte može više da budu neke promjene, ali ispoštovat ćemo i vas, poštovani gledaoci, pa idemo redom. Dakle, ovako su glasali gledaoci i slušaoci putem mobilnih mreža 069 i 067 i fiksne telefonije. Kompoziciji pod rednim brojem 7, 748 vaših glasova i 1 poen. Dakle, kompoziciji pod rednim brojem 7, nevidljiva, 1 poen. Kompoziciji pod rednim brojem 3, 898 vaših glasova, pod rednim brojem 3, kompozicija Pobedila si me, 2 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 15, 1466 glasova, dakle, kompoziciji pod rednim brojem 15, Sveti boje, dobro stoje, 3 poena. Kompozicija pod rednim brojem 5 dobila je 1784 glasa i 4 poena. Dakle, kompoziciji pod rednim brojem 5, Šta će mi dani, 4 poena. Idemo dalje. Kompoziciji pod rednim brojem 12, 5 poena i vaših 2066 glasova. Dakle, kompoziciji U oku tvom pod rednim brojem 12, 5 glasova, odnosno poena. Kompoziciji pod rednim brojem 17, 6 poena i vaših 3079 glasa. Kompoziciji pod rednim brojem 17, svejedno, 6 poena. Kompozicija pod rednim brojem 4 dobila je 4187 glasova i time 7 poena. Dakle, kompoziciji pod rednim brojem 4, Hajde Cico, 7 poena. Kompoziciji pod rednim brojem 24, vaših 4283 glasa i 8 poena. Dakle, kompoziciji pod rednim brojem 24, Utjeha, 8 poena. Da vidimo ko je dobio 10 poena. Kompozicija pod rednim brojem 9. Kompozicija pod rednim brojem 9, Jutro, dobila je 10 poena, odnosno vaših 16.978 glasa. I najveći broj poena, odnosno najviše poziva koji su došli putem naših mobilnih mreža i fiksne telefonije, čak 32.607 poziva dobila je kompozicija pod rednim brojem 2. Dakle, 12 poena kompoziciji pod rednim brojem 2. Zauvijek moja. Eto tako, dragi gledaoci, izgleda da su i glasovi publike potvrdili izbor stručnog žirija. Najveći broj poena ima kompozicija pod rednim brojem 2. Zauvijek moja, No Name. Slijede je kompozicije Jutro, Hajde Cico, Utjeha i Šta će mi dani. Dakle, čuli smo i kako je glasao stručni žiri, čuli smo i kako je glasala publika i tako smo dobili pjesmu koja će nas predstavljati na Eurosongu u Kijevu. Srdačne čestitke pobjedniku i pozdrav od ekipe iz Studija 2 Radio Televizije Crne Gore. Kolege. Ćao, Andrija, Anđela, Žana. Ja se izvinjavam, samo bih htjela jednu malu ispravku. Naime, glasale su mreže Promontea, Moneta, Telekoma Crne Gore,
063 i 064 Telekom Srbije. To je samo jedna mala ispravka, inače je sve bilo regularno. Dakle, sve mreže su glasale, svi poeni su skupljeni u ovom broju kojim sam saopštila. Pobjednika znamo. Hvala još jedan put. Srdačan pozdrav. Pa, dragi gledalce, evo, čujemo vrisku iz Blackstage-a, ali dok vrisku, trku, paniku, međutim, šta na kraju reći? Šta reći, dragi gledalci? Na kraju došlo je vrijeme da ja održim svoju zdravicu, da se zahvalim žiriju, da se zahvalim publici koja je glasala, a ipak ove momke na kraju krajeva izglasao narod, to je ono što je najbitnije. Šta ja da kažem sada? Sem na zdravlje i pozdrav svima, zbog kojih smo večeras pripremili ovu priredbu. Zdravo, dragi gledalci, zdravo, Evropo. Uz zdravlje svim učesnicima, a posebno dobrom glasu koji je večeras pobjedio, pjevajući u ime svih nas za Evropu. Stoga na zdravlje i svim glasovima koji su ga izglasali. Dobar glas daleko se čuje, a najboljem večeras želim da dopre baš do tamo gdje smo ga i uputili. Ovoga puta pjevamo za Evropu, a iduće godine pjevali u njoj, iako ona od vajkada pjeva u nama, dragi gledalci. Uz zdravlje! Do narednog festivala ostajte u zdravlju i veselju. Momci, srećno. Pa i Kijev da bude naš. Momci, bravo. Bravo. Nemojte se obraziti. Ćao. Super. Bravo, bravo. Pa znala sam ja to. Da.
što imam ja, to si meni ti, ti divljaš.